Dobar dan, osmaci. Moje ime je Milica Pljakić i ja ću danas biti vaš nastavnik biologije. Na današnjem času ćemo da učimo jednu korisnu i nadam se zanimljivu nastavnu jedinicu, a to su agroekosistemi i agrobiocenoze. Pre nego što krenemo sa novom lekcijom, najpre da se podsjetimo šta je ekosistem. Ekosistem je neraskidivo jedinstvo biocenoze i biotopa. Na ovim fotografijama su prikazana četiri tipa ekosistema. Ekosistem šume, mora, jezera i reke. Vaš zadatak je da dobro pogledate ove fotografije, razmislite i odgovorite na sledeće pitanje. Da li je ove ekosisteme napravio čovek? Tačan odgovor je pod B. Ne. Ove primere ekosistema nije napravio čovek, ovo su primeri prirodnih ekosistema. Antropogeni ekosistemi su izmenjeni prirodni ekosistemi koji su nastali pod uticajem ljudskih delatnosti. Antropogeni ekosistemi se dele na agroekosisteme i urbane ekosisteme. I na ovim fotografijama vidite primere ova dva tipa antropogenih ekosistema. Agroekosistemi su poljoprivredne obradive površine na kojima se gaje različite vrste biljaka koje čovek koristi u ishrani ili industriji. Zato je potrebno da ih čovek kontroliše i održava. Agroekosistemi mogu da nastanu na mestima gde su nekada bili prirodni ekosistemi kao što su šume, stepe, močvare. Ako se u agroekosistemu gaji jedna biljna vrsta, onda se takav agroekosistem naziva monokultura. Na fotografiji je prikazan primer jedne monokulture. Agroekosistemi se dele na njive, vinograde, voćnjake i povrtnjake. Njive su tip agroekosistema na kojima se najčešće gaje kukuruz, pšenica, ovas ili soja. U vinogradima se gaje različite sorte vinove loze. U voćnjacima se gaje drvenaste biljke, najčešće su to jabuka, kruška, šljiva, breskva. A u povrtnjacima se najčešće gaje pasulj, paprika, kupus, grašak. Na ovim fotografijama vidite primere njiva. Na prvoj fotografiji je njiva na kojoj se gaji kukuruz. Na drugoj fotografiji vidite njivu na kojoj se gaji ovas, a na trećoj soja. Na ovim fotografijama vidite različite sorte grožđa koje se najčešće gaje u vinogradima.
Na fotografijama vidite najčešće vrste voća koje se gaje u našim voćnjacima. Na ovim fotografijama prikazane su vrste biljaka koje se gaje u povrtnjacima: pasulj, kupus, grašak. Na fotografijama su prikazani pašnjaci. Pogledajte dobro ove fotografije, razmislite i odgovorite na sledeće pitanje. Da li su pašnjaci prirodni ekosistemi ili agroekosistemi? Tačan odgovor je pod B. Pašnjaci su agroekosistemi, a evo i zašto. Zato što ih održava stoka ispašom. Tom prilikom stoka svojim izlučevinama đubri zemljište i obogaćuje ga mineralnim solima. Na nekom od prethodnih časova učili ste šta je biocenoza. To je životna zajednica u prirodnim ekosistemima. Agrobiocenoza je životna zajednica koja naseljava agroekosisteme. U svakoj agrobiocenozi nalaze se nepoželjni članovi koji su tu privremeno ili stalno nastanjeni. U nepoželjne članove agrobiocenoze spadaju korovske biljke, paraziti, insekti, ptice i glodari. Čovek ulaže velike napore da iz agroekosistema odstrani neželjene biljke i životinje kako bi prinosi bili što veći. Ali on time narušava prirodni tok kruženja materije i proticanja energije u ekosistemu. Korovske biljke su nepoželjni članovi agrobiocenoze jer prave velike štete. One uzimaju deo prostora, vodu, mineralne materije i svetlost od kulturnih biljaka. Ako se čovek ne bori protiv njih, mogu potpuno da istisnu kulturne biljke iz agroekosistema.
Na ovim fotografijama vidite samo neke primere korovskih biljaka koji se često nalaze u agrobiocenozama i to su čičak, bulka i kukolj. Paraziti su organizmi koji žive na račun domaćina i tom prilikom mu nanose velike štete. Paraziti mogu biti gljive, bakterije i virusi. Na ovim fotografijama su prikazani paraziti koji su dosta česti u agroekosistemima i na prvoj fotografiji je prikazana žitna rđa koja parazitira na pšenici. Na drugoj fotografiji je prikazana plamenjača na paradajzu, ali ona često napada i vinovu lozu. Na trećoj fotografiji se nalazi garka koja parazitira na kukuruzu. Štetni insekti nanose velike štete agroekosistemima jer se hrane različitim delovima biljaka. Na ovim fotografijama prikazani su samo neki primeri štetnih insekata koji su vama inače dobro poznati, a to su rovac, krompirova zlatica, larva gundelja. Pretpostavljam da znate da je krompirovu zlaticu sasvim slučajno čovek preneo iz Amerike u Evropu sa krompirom. Ptice koje žive u jatima, a hrane se biljnom hranom, nanose velike štete agroekosistemima i ovo su samo neki primeri tih ptica. Čvorak, jarebica, golub. Glodari su velike štetočine na žitnim poljima i ovo su neke vrste, takođe vama veoma dobro poznate, miš, zec, voluharica. U agrobiocenozama nisu nastanjeni samo nepoželjni članovi, bez obzira da li su tu privremeno ili stalno. U agrobiocenozama ima i korisnih članova, kao što su gliste, insekti oprašivači, insekti mesožderi i ptice pevačice, a sove, ptice grabljivice i lisice su najkorisniji članovi agrobiocenoze. Gliste su korisne iz razloga što kopaju kanale u zemlji i time omogućavaju vodi da dublje prodre. Osim toga, gliste se hrane detritusom i đubre zemljište. Sovu i lisicu sam već pomenula, pored ptica grabljivica, kao najkorisnije članove agrobiocenoze. Insekti oprašivači, koje vidite na fotografijama, su vam poznati pčela, bumbar, leptir. Velika je korist od ovih insekata jer oni vrše oprašivanje. Ja ću vas podsjetiti da je oprašivanje prenošenje polenovih zrna iz prašnika na žig tučka. Pogledajte na ovom videoklipu kako insekti oprašivači vrše oprašivanje. Pored insekata, oprašivanje mogu da vrše i neke druge životinje, kao što je recimo puž, kolibri i slepi miš. Thank you.
I insekti mesožderi i neke ptice pevačice takođe spadaju u korisne članove agrobiocenoze. Bubamara, osa, a od ptica slavuj. Da bi čovek zaštitio agroekosisteme, on sprovodi određene mere zaštite. Sve mere zaštite dele se na mehaničke, hemijske i biološke. Mehaničke i hemijske mere zaštite sprovodi čovek. Mehaničke mere zaštite podrazumevaju postavljanje mreža preko voćnjaka kao i protivgradnih mreža, čime se štiti voće od ptica i od grada. Postavljanje flis ili mreže za povrće, čime se povrće štiti od hladnoće i od mušica. Postavljanje zaštitnih ograda oko povrtnjaka, čime se sprečava ulazak puževa, koji su takođe velike štetočine. Zatim postavljanje zamki i strašila. Ove mere zaštite se ređe koriste i kada se vrši postavljanje zamki i strašila, to je uglavnom na nekim manjim agroekosistemima. Hemijske mere zaštite podrazumevaju upotrebu hemijskih sredstava koja se zovu pesticidi. Pesticidi se dele na insekticide, rodenticide i herbicide. Insekticidi su vrsta pesticida koji se koriste protiv insekata. Rodenticidi su sredstva protiv glodara, a herbicidi sredstva protiv korova. Biološke mere se sprovode u prirodi bez uticaja čoveka i njima se reguliše broj jedinki prirodnim putem kroz lance ishrane. Agroekosisteme ne ugrožavaju samo biljne i životinske vrste, već to mogu da čine i erozija tla, nekontrolisana upotreba hemijskih supstanci, zagađivanje vazduha, a jedna od posljedica je nastanak kiselih kiša. Inače, o eroziji tla i kiselim kišama ćete učiti nešto kasnije. I deponije su, naravno, veliki zagađivači agroekosistema. Upravo na ovim fotografijama možete videti na koji način erozija tla utiče negativno na agroekosistem. U ovom slučaju je to njiva. Pogledajte kako izgleda deponija i pokušajte da zamislite kako bi izgledalo da je umesto ove deponije ovde, na primjer, neki agroekosistem, možda neka njiva,
voćnjak, vinograd ili povrtnjak. Zbog stalnog porasta broja stanovnika na našoj planeti, rastu i potrebe za hranu. Zato se budućnost agroekosistema ogleda u njihovom sve većem broju. U prilog tome ide i činjenica da je došlo do povećanja proizvodnje žitarica za 39%. Skraćenica koju vidite na slajdu znači genetički modifikovan organizam, a to je organizam, biljni ili životinski, na kome su prilikom uzgajanja metodom genetskog inženjeringa uneti geni nekog drugog organizma. Najčešće genetički modifikovani organizmi su kukuruz, soja, uljana repa, krompir, pamuk i paradajz. Na ovim fotografijama vidite primere nekih genetičkih modifikovanih organizama. Da se podsjetimo. Antropogeni ekosistemi su izmenjeni prirodni ekosistemi koji su nastali pod uticajem ljudskih delatnosti. Antropogeni ekosistemi se dele na agroekosisteme i urbane ekosisteme. Mi smo danas na ovom času radili agroekosisteme. Agroekosistemi su poljoprivredne obradive površine na kojima se gaje različite vrste biljaka koje čovjek koristi u ishrani ili industriji. Agroekosistemi se dele na njive, voćnjake, vinograde, povrtnjake i pašnjake. Karakteristične vrste koje se nalaze na ovim agroekosistemima ste videli u prilozima. Biocenoza je životna zajednica u prirodnim ekosistemima i to ste naučili ranije. A danas ste naučili da je agrobiocenoza životna zajednica u agroekosistemima. Mere zaštite koje čovjek primenjuje radi zaštite agroekosistema su mehaničke i hemijske, a biološke mere su mere koje se sprovode bez uticaja čoveka i to su mere kojim se na prirodni način reguliše broj jedinki u prirodi kroz lance ishrane. Na ovom slajdu je prikazano 10 tvrdnji, a vaš zadatak je da zaokružite slovo T ako je tvrdnja tačna, odnosno slovo N ako tvrdnja nije tačna. Prvi zadatak. Agroekosistemi i urbani ekosistemi su vrste antropogenih ekosistema. Ova tvrdnja je tačna. Mi smo na ovom času učili agroekosisteme. Drugi zadatak. Monokulture su agroekosistemi na kojima se gaji samo jedna vrsta biljaka. Ova tvrdnja je tačna. Imali ste prilike na današnjem času da vidite nekoliko primjera monokultura. Treći zadatak glasi: larva gundelja je korisni član agrobiocenoze. Ova tvrdnja nije tačna. Larve gundelja nisu korisni članovi agrobiocenoze, već su nepoželjni jer su velike štetočine. Četvrti zadatak. Plamenjača može da parazitira na vinovoj lozi. Ova tvrdnja je tačna. Imali ste prilike na fotografiji da vidite da plamenjača parazitira i na paradajzu. Peti zadatak. Pored insekata oprašivača, oprašivanje može da vrši i kolibri. Ova tvrdnja je tačna. Pored kolibrija, oprašivanje može da vrše i puževi, kao i slepi miševi. Šesti zadatak. GMO
je skraćenica za generalizovano modifikovani organizam. Ova tvrdnja nije tačna. GMO je skraćenica za genetički modifikovani organizam. Sedmi zadatak. Biološkim merama čovek na prirodan način reguliše broj jedinki u prirodi. Ova tvrdnja nije tačna. Čovek ne može da utiče na biološke mere zaštite, jer su to mere koje se sprovode prirodnim putem, čime se reguliše broj jedinki u prirodi kroz lance ishrane. Osmi zadatak. Gliste su korisni članovi agrobiocenoze. Ova tvrdnja je tačna. Gliste su korisne iz razloga što kopaju kanale kroz zemlju i time omogućavaju dublje prodiranje vode. Osim toga, gliste se hrane detritusom i čine zemljište plodnijim. Deveti zadatak. Pašnjaci su prirodni ekosistemi. Ova tvrdnja nije tačna, zato što su pašnjaci antropogeni ekosistemi. Njih održava stoka ispašom. I poslednji zadatak, deponije doprinose povećanju plodnosti zemljišta. Ova tvrdnja nije tačna. Deponije i erozija tla ne doprinose povećanju plodnosti zemljišta, već negativno utiču na agroekosisteme. Za domaći zadatak imate da napravite po jedan lanac ishrane u voćnjaku, na njivi i na pašnjaku. Možete da koristite biljne i životinske vrste koje ste danas videli ili neke za koje znate od ranije. A drugi zadatak je da pokušate da pronađete još primjera korisnih i štetnih članova agrobiocenoze koji nisu pomenuti na današnjem času. Nadam se da vam je lekcija bila zanimljiva. Hvala na pažnji i doviđenja.